Na sednici kriznog štaba održane 28. jula nisu donete pooštrene mere za sprečavanje širenja virusa COVID-19. Krizni štab preporučuje treću dozu vakcine za određenu grupu ljudi i opet poziva sve koji nisu da se vakcinišu. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević je nakon sednice kriznog štaba rekla novinarima da je preporuka koordinacionog tela za imunizaciju, da postoji potreba za trećom dozom, ali da se takva istraživanja u svetu još uvek rade i nema konzistentnih zaključaka osim činjenice da je potrebno vreme praćenja postvakcionog imuniteta. Od početka epidemije u Srbiji je zaraženo 720.975 osoba, od kojih je 7.108 preminulo. Procenat smrtnosti je 0,99%, a do sada je testirano 4.643.835 uzoraka. Na posljednjoj sednici Skupštine opštine Bačka Topola pred letnju pauzu odbornici su usvojili predlog odluke o budžetu opštine Bačka Topola za minulu godinu. Sa ukupnim okvirom od oko 1,8 milijardi dinara ovaj budžet je za 14% manji od budžeta za prethodnu 2019. Doneta je i odluka o ovogodišnjim dobitnicima nagrade Pro Urbe. Ovo opštinsko priznanje na svečanoj septembarskoj sednici Skupštine opštine biće uručeno Borbali Vaš Boršodi, Željku Samardžiću Panoncu i svešteniku Ferencu Fazekašu. Kapacitet glavnog kolektora kanalizacije u gradu popunjen je sa oko 30%, što daje prostora da se uz ispunjenje propisom predviđenih uslova na njega kao prelazno rešenje priključe i neka industrijska postrojenja, naveo je predsjednik opštine Adrijan Satmari prilikom obilaska prečistača otpadnih voda, čija je izgradnja pri kraju. U Bačkoj Topoli izgrađenost kanalizacione mreže je između 25 i 30%. To znači da u početku imaćemo slobodne kapacitete što se tiče rada postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Međutim, u pregovori smo sa fabrikom Žibel. Fabrika Žibel ima svoj primarni prečistač i oni prečišćavaju otpadne vode do nivoa komunalnih otpadnih voda, tako da posle puštanja u gradsku kanalizacionu mrežu preko gradskog prečistača mi bi mogli da prečistimo te otpadne vode do onih propisanih mera koja su dozvoljena da ih puštamo posle u recipijent, odnosno u rečicu krivaju. Međutim, to može biti samo jedno prelazno rešenje, pošto već ove godine pristupit ćemo izradi projektno-tehničke dokumentacije za proširenje kanalizacione mreže u Bačkoj Topoli. Projektno-tehnička dokumentaciju imat ćemo na raspolaganju već sledeće godine i ako obezbedimo sredstva, onda već sledeće godine moćemo pristupiti i izvođenju radova. Kada bude izgrađena kompletna kanalizaciona mreža u Bačkoj Topoli, to znači da će prečistač raditi sa punim kapacitetom, a dotle i fabrika Žibel treba da izgradi svoj sekundarni prečistač. Što se tiče ostalih fabrika, dobra vest je što Terutnina, odnosno Topiko, je pristupio izradi svog primarnog i sekundarnog prečistača i taj prečistač treba da bude gotov već ove godine. Sve ove investicije će sigurno u značajnoj meri doprineti tome da se u značajnoj meri smanji zagađenost rečice Krivaje. Ovog leta su na glavnom trgu u gradu u Bačkoj Topoli restaurirane skulpture Svetog Trojstva i Sveti Krst. Radovi su se odvijali po nalogu lokalne samouprave opštine Bačka Topola, a troškovi su u potpunosti pokriveni iz budžeta opštine. Također, obnovljeno je zajedničko postolje statua koje je popločano, a postavljena je i spomen ploča. Svetski dan borbe protiv hepatitisa obeležen je 28. jula pod sloganom Hepatitis ne može da čeka. Procenjuje se da je u Srbiji oko 70.000 ljudi zaraženo virusnim hepatitisom B i C. Pozitivan pomak u lečenju hepatitisa, infekcije koja dovodi do bolesti jetre i nastanka hepatocelularnog karcinoma, napravljen je 2018. godine, od kada Republički fond za zdravstveno osiguranje finansira savremene terapije koje uspešno dovode do izlečenja. Predsjednik Udruženja infektologa Srbije Tomislav Preveden objasnio je da se virusni hepatitis nalazi na drugom mestu svih zaraznih bolesti, odmah iza tuberkuloze,
kao i da se godišnje registruje 3 miliona novo inficiranih osoba. Većina zaraženih ne zna da je inficirana ovim virusom, a nažalost nelečena infekcija uzrokuje zdravstvene posljedice i teška oštećenja. Ključno je zato smanjiti rizik za prenošenje ovih krvno prenosivih infekcija, naveo je Preveden. Ove godine o trošku PIO fonda u neke od 24 rehabilitaciona centra bit će upućeno 15.500 penzionera, čija su primanja do 29.378 dinara. Za troškove rehabilitacije izdvojeno je 473,63 miliona dinara, što je 85% od ukupnog novca koji je u ovoj godini planiran za društveni standard penzionera, zabeležio je Glas osiguranika. Lani je pravo na besplatan oporavak ostvarilo 14.229 korisnika, a do prvo kvartal ove godine to pravo je iskoristilo 8.708 penzionera. Podseća se stanovništvo da je od 19. jula radno vreme službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva do 20 časova u Domu zdravlja u Bačkoj Topoli, kako bi se rasteretio rad hitne službe ove zdravstvene ustanove, u kojoj je zbog nepovoljnih vremenskih prilika povećan broj poziva i izlazaka na teren. Istovremeno se mole pacijenti koji nisu životno ugroženi da se za pomoć prvo obrate lekaru u službi opšte medicine. Na osnovu sporazuma o saradnji sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Nacionalna služba za zapošljavanje uputila je poziv nezaposlenim licima da se prijave za pohađanje specijalističkih obuka iz oblasti informaciono-komunikacionih tehnologija. Obuka će biti realizovane online, dok je učešće nezaposlenih lica sa evidencije službe koje se prijave za ovaj vid stručnog osposobljavanja potpuno besplatno. Jedini uslov za pohađanje obuke je poznavanje engleskog jezika, a prijavljivanje kandidata će se obavljati preko internet sajta gsi.algoritam.org. Rok za prijavljivanje nezaposlenih lica je 18. avgust, a početak se planira za 1. septembar. Lica koja su zainteresovana za ovu obuku neophodno je da se prvo jave svom savjetniku za zapošljavanje u Nacionalnoj službi za zapošljavanje radi evidentiranja. Ekipa fudbalskog kluba TSC u trećem kolu Superlige Srbije u ponedeljak 2. avgusta dočekuje ekipu Kolubare. Meč se igra u Senti sa početkom u 19 časova. U petak i za vikend i dalje velike vrućine uz pretežno sunčano vreme i maksimalne temperature ponegde do 40 stepeni. U nedelju se očekuje razvoj oblaka koji će usloviti kratkotrajne lokalne pljuskove popodne.